Udruženje ratnih vojnih invalida i porodica palih boraca već 2 godine za redom organizuje 24. marta parastus u crkvi Svete Trojice u znak sećanja na borce poginule u ratovima od 1990. do 1999. godine. Članovi udruženja, koje broji 15 ratnih vojnih invalida i 44 člana porodica poginulih boraca, danas u 11.30 u hramu Svete Trojice prisustvovali parastusu koji su služili sveštenici Paraćinske crkve. Inače, kako je za vesti izjavio sekretar udruženja Saša Spasojević, na teritoriji Paraćinske opštine žive porodice 31 borca poginulog u desetogodišnjim ratnim stradanjima na teritoriji bivše Jugoslavije. Ovom prilikom članovi porodica i udruženja ratnih vojnih invalida podsjetili su se i obeležili i dan početka NATO agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju pre 10 godina.